uz moju bih, dalje je bliže. I dok u našoj državi još onako traju pripreme za novogodišnji doček, određeni broj država već je proslavio novu 2019. godinu. Stanovnici južnopacifičkih otoka Samoa i Kiribata prvi su na svijetu ušli u 2019. Spektakularni vatromet uobičajeno na Novom Zelandu i Sidneju. Čak milijardu ljudi pratilo je prijenos proslave koja je bila najskuplja do sada. 3, 2, 1, push up! Pacifički otok Samoa prvi je zakoračio u 2019. godinu, jer je prije 7 godina promijenio vremensku zonu. Pomjerili su računanje vremena 24 sata unaprijed, pa su tako 2011. godine ostali bez 30. i uskočili ravno u 31. decembar. Nakon Samoe u 2019. godinu ušli su veliki gradovi Auckland na Novom Zelandu i Sidney u Australiju, kojem je bilo oko 1,5 miliona ljudi na obalama luke gdje su posmatrali spektakularni vatromet. Organizatori kažu da je ovo najveća i najskuplja proslava do sad. Čak 12 minuta vatrometa koštalo je 6 miliona australskih dolara. Novu godinu su dočekali u drugim regionima Australije, u državi Queensland, gradovima Brisbane i Port Moresby. Prije nas 2019. godinu dočekat će Grčka i još 30 zemalja, kao i Južnoafrička republika, Sirija, a sad ranije Njemačka i još 43 zemlje. 1. januar posljednji će dočekati Američka Samoa te ostrvo Niue u južnom dijelu Pacifičkog okeana. Njima je nova godina tek sutra.